Peticija, koja se još uvijek potpisuje u kantonalnim i općinskim gradskim udruženjima, jedan je od načina da penzioneri ostvare svoje zahtjeve, povećanje penzija i izmjene i dopune Zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju, koje se odnose na redovno i vanredno povećanje penzija, kao i isplatu jednokratne novčane pomoći. Do sada je peticiju, prema evidencijama Kantonalnog saveza udruženja penzionera, potpisao veliki broj penzionera, a taj broj bi na kraju trebao dostići cifru od 20.000. Mi smo pretpostavljali, iskreno, kao neka bude 5.000 potpisa, to je sasvim dovoljno. Međutim, samo iz ova tri udruženja imamo već 5.000 potpisanih, a najveće udruženje još je u toku pod peticijama. Oni će, mislim, sam preći 10.000, tako da će do kraja roka, do 10. ovom mjesecu, biti više od 20.000 potpisanih na peticiji. Znači, penzioneri koji potpišu se na peticiju, mislim da su spremni izići na proteste. Potpisivanje peticije naišlo je na veliko odobravanje i odziv penzionera koji i na ovaj način nastoje ukazati na težak materijalni položaj u kojem se nalaze. Bolesni su penzioneri, ima i dosta bolesni. Iskreno da vam kažem, od 450.000 penzionera u Federaciji BiH, njih je oko 180.000 članovi. Sve su to ljudi penzioneri sa najnižim penzijama. Znači, njima je došlo, doista im je došlo do grla. I vjerujem da će oni se mahom odazvati na proteste. Ovim putem želimo da upozorimo one koji to mogu, neka se ne igraju više sa strpljenjem penzionera, jer doista penzionerima je došlo do grla. Ukoliko pomenuti zahtjevi penzionera ne budu ispunjeni do početka septembra, penzioneri će, uprkos brojnim poteškoćama, a naročito lošem zdravstvenom stanju, izaći na proteste širom Federacije BiH.